Pa današnji sastanak sa ministrom Šijartom nije mogao proći bez tema o migracijama. I Bosna i Hercegovina i Mađarska u jednom trenutku bile su na glavnoj ruti kretanja migranata prema zapadnoj Evropi. Razmijenili smo iskustva kako dalje unaprijediti i sve migracije pretvoriti u zakonito kretanje ljudi. Naravno, mi imamo naše bilateralne odnose koje su nama izuzetno važni i pitanje koje je vrlo aktuelno jeste pitanje snabdijevanja energentima, cijene energenata, odnosno alternativni pravci snabdijevanja gasom ukoliko dođe do zatvaranja drugih tokova. Ono što smo dobili potvrdu od Mađarske da će Bosna i Hercegovina, s obzirom da je relativno mali potrošač gasa, da će kroz bilo koju liniju komunikacije kroz Mađarsku biti obezbeđene dovoljne količine gasa za Bosnu i Hercegovinu. Naravno, razgovarali smo i o evropskim perspektivama Bosne i Hercegovine i složili se da sankcije nisu nikakav način rešavanja bilo kog problema, bilo kog izazova, već da se uz komunikaciju i razgovore sva ta pitanja moraju riješiti i da je najvažnije da se kriza u Ukrajini što prije završi kako bi pokušali da se riješimo cijene energenata i cijene hrane.